Vatrogasno vozilo koje bi za 210 dana trebalo da bude isporučeno opštini Brodje, automobil Ural 6x6, a nabavkom ovog vozila vrijednog 408.000 konvertibilnih maraka, vatrogasna jedinica biće u potpunosti kompletirana. To je možemo reći u svijetu najbolji automobil koji ima prohodnost gdje može da gazi vodu 150 cm. 6x6 sama riječ kaže pogon, znači svi točkovi su u, u, u pogonu. Znači imamo takav automobil, jedan isporučen za olimpijski centar Jahor na koji se zjetno dobro pokazao. Nadamo se da će se dobro pokazati ovdje na teritoriji opštine Brod i daj Bože da što manje bude požara na opštini Brod, daj Bože da taj auto se što manje koristi. Za hvalnost Vatrogasnom savezu i vladi Republike Srpske što su prepoznali potrebu opštine Brod te donirali značajna sredstva za nabavku vatrogasnog vozila izrazio je načelik opštine Brod Ilija Jovičić značajna sredstva od Vatrogasnog saveza, odnosno na kraju da kažem vlade Republike Srpske, koja nas je počastila ovaj put sa 350.000 maraka donatorskih sredstava za nabavu jednog navalnog vatrogasnog vozila i naravno učešće opštine brodu u iznosu od 58.000 maraka, mislim da se to odnosi na PDV, što ukupno znači 408.000 maraka. Rijetke su prilike i u brodu nisu ovaj, ni zapamćene po ovako velikom ulaganju u vatrogasnu, našu vatrogasnu jedinicu. Firma Lada Auto se inače bavi prodajom i isporukom ruskih automobila. Pored automobila Ural, firma prodaje i automobile Lada.